U prvom kvartalu 2021. godine Odsek sanitarne inspekcije za Pirotski okrug izvršio je ukupno 2831 kontrolu, od toga 77 redovnih, 9 kontrolnih, 1030 vanrednih terenskih i 1764 vanrednih kancelarijskih, odnosno rešenja za karantin. U ovim mesecima vršene su uglavnom vanredne kontrole i to primene preventivnih mera i to u objektima ugostiteljstva, drze hrane, kafane, kafići, poslastičare, kuhinje, vrtića, škola, kolektivne ishrane, bolnice, socijalne zaštite, zatim objekti za negu lica i tela, objekti i sredstva javnog saobraćaja, sportski objekti. I od 29.10. kao što znate, 2020. godine počele su zajedničke kontrole inspekcijskih službi, saradnja, usklađivanje i koordinacija inspekcija i pravna pomoć u kontroli pridržavanja propisanih protivepidemijskih mera. Tako da je upravo zbog toga pokrenuto dosta prekršajnih prijava i prekršajnih naloga. Po nalogu MUP-a, recimo, vršena su dva pražnjenja objekta. Imamo jednu kaznu u saobraćaju, u stvari dve kazne u saobraćaju i u objektima sporta jednu kaznu. Znači, ukupno prekršajnih naloga 22 po 5.000 dinara i 3 po 30.000 dinara i 3 prekršajne prijave što se tiče nepoštovanja protivepidemijskih mera. Nastavljamo i dalje, znači u saradnji sa svim ostalim inspekcijama, načelnik okruga i ja smo rukovodioci tih koordiniranih akcija i svakodnevno se šalju izveštaji na dnevnom nivou, znači u koordinacijono telo u Beogradu.